Iskopavanjem kanala i skidanjem bankina koje ne dozvoljavaju oticanje vode u ulici Ivana Milutinovića u Vrbasu rešit će se odvođenje atmosferskih padavina sa saobraćajnice koja spada u red najprometnijih u gradu. Ove poslove obavljaju putari javnog komunalnog preduzeća Komunalac. Radimo skidanje bankina i uporedo kopamo upojne jarkove. Radit ćemo čitav ulicu Ivana Milutinovića po etapama kad nam dozvoli vreme. Zatim bi trebali oko 20. 25. marta da počnemo sa sanacijom udarnih rupa i po naseljenim mestima i po gradu. I nastavljamo normalno da ispunjavamo sve ugovore koje imamo potpisano s opštinom Vrbas. Dok traju radovi, putari Komunalca upućuju apel učesnicima u saobraćaju da na ovom delu puta budu oprezniji, bez upojnih kanala. Posebno u zimskom periodu voda se zadržava na putevima, što znači brže propadanje i krpljenje asfalta, a samim tim i kraći vek ceste i veće troškove održavanja. Putari apeluju na povećan oprez u saobraćaju i u drugoj polovini marta, kada će se putarski radovi fazno odvijati u svim naseljenim mestima.